U povodu 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, radio televizija Tuzlanskog kantona emituje dokumentarni film Zmaj od Bosne, autora Avde Huseinovića. Film na autentičan način predstavlja život i djelo Husein kapetana Gradaščevića, čija borba za nezavisnost Bosne u Osmanskom carstvu stoji na čvrstim temeljima. Gradaščevićevo zagovorništvo za jedinstvo i nedjeljivost države, kao i suživot svih njenih građana, oduvijek je privlačilo pažnju neprijatelja koji su redovno gubili protiv ovog hrabrog ratnika i vojskovođe. Husein je gnjevan zbog ovog proglasa dao Milošu Obrenoviću sljedeći odgovor. Čuvaj sam to malo jela koje imaš pred sobom. Ja sam svoju zdjelu prevrnuo. Moja sablja je sjekla prije nego što je tvoja bila iskovana. A onda je Husein kapetan naredio protiv napad i doveo osmansku vojsku u poluokruženje. Svuda naokolo razlijegao se jauk ranjenih. Osim biografije ovog velikana, film precizno prikazuje i period reformi sultana Mahmuda II. Famoznu predaju preko drinskih nahija, kapetanski sastanak u Tuzli, ali i najveću pobjedu kapetana Gradaščevića na Kosovu polju. Koja je odjeknula Evropu kao nešto nevjerojatno čudo da bosanska vojska, male zemljice, pobjeđuje carsku vojsku i što je uvijek velike carske imperije. Čin inauguracije Husein kapetana u zvanje bosanskog vezira izveden je u Sarajevu, u slavljeničkoj svečarskoj atmosferi. Bio je ponedjeljak, 12. septembra 1831. godine. Spuštanjem ruku na korice Kur'ana, svi prisutni Bošnjaci zdušno su prisegom iskazali vjernost Husein kapetanu kao bosanskom valiji. Od sada tebe priznajemo kao valiju Bosne i nikoga s druge strane ne trebamo i ne primamo kogod ga je postavio. Ima umrijeti i propasti, ali od ovoga nema odustati. Glavu damo, Bosnu ne damo. Ponašao se kao pravi vezir, uveo vojnu muziku, pokazivao svoju moć, protivnike žestoko proganjao. Husein, kapetan, sin Osmanbega Gradaščevića iz Gradačca. Po Savsku žito za talasa. 1. mart, 22 sata. Pjesmu djevojačkog glasa.